Gospodine predsjedniče, hvala vam na ovom intervju. Crna Gora je ponovo izgubila svoju vladu. Ako ste izgubili ranije na izborima, niste se izjasnili. Šta se dogodilo i koja je vaša reakcija? Hvala vam na prilici da se obratim vašim gledaocima. U Crnoj Gori je prije 17 mjeseci došlo do promjene vlasti. To je bila prva promjena vlasti nakon 30-godišnje kontinuiteta jedne vladajuće koalicije. Kao što se sjećate, bilo je očekivanje u domaćoj i međunarodnoj javnosti da neće mirno proći primopredaja vlasti. Umjesto toga imali smo u izbornom danu odmah priznanje rezultata, vrlo brzo određivanje mandatara i, rekao bih, neometanu tranziciju. Danas, 14 mjeseci nakon što je vlada formirana, postoji opšti konsenzus o nezadovoljstvu njenim učincima. Očekivano je da opozicija nije zadovoljna vladom. Ono što nije očekivano, a što se dogodilo, to je da ni vladajuća koalicija nije zadovoljna sopstvenom vladom i da su, rekao bih, bili još žešći kritičari vlade u odnosu na opoziciju. Pored toga, pojavio se izvještaj našeg najvažnijeg međunarodnog partnera, Evropske unije. Evropska komisija je, naime, prije par mjeseci objavila izvještaj o stanju u zemlji u kojem je iznijela vrlo kritičke ocjene o učincima Crne Gore na putu evropskih integracija. Rekao bih da se na taj način stvorio konsenzus o nužnosti promjene vlade. Ono što je također važno, da se i ta promjena dogodila na jedan način koji potvrđuje demokratsku zrelost crnogorskog društva. Dakle, nije bilo nikakvih protesta, nikakvog nasilja. Inicijativa koja je podnešena parlamentu, oko nje se okupila nova parlamentarna većina i izglasala smjenu neuspješne vlade. Sad smo, rekao bih, u nekom procesu pokušaja konsolidacije vlasti. Očekujem da će već od sutra početi konsultacije među političkim parlamentarnim partijama koje su glasale za smjenu vlade i da će one uskoro doći do dogovora kako formirati novu vladu i kako uspješnije krenuti putem usvajanja evropskog sistema vrijednosti. Kako je došlo do pada vlade i kako je uopšte vaša stranka DPS odlučila da stane na strani onih koji nisu hteli nastavak ove vlade? Kao što smo podsjetili, Demokratska partija socijalista je 30 godina predvodila ovu zemlju. 30. avgusta je za jedan vrlo mali broj glasova, zbog jednog vrlo malog broja glasova, ostala u manjini. Otprilike oko 1.500 glasova je nedostajalo da bi mi i dalje nastavili da vršimo vlast u Crnoj Gori. Kao što sam kazao, odnijeli smo se veoma odgovorno. Po prvi put se u Crnoj Gori čula riječ priznajemo rezultate izbora. Dakle, mi smo, nažalost, morali da odemo u opoziciju da bi Crna Gora dočekala vrijeme kada će poraženi na izborima priznati pobjedu u ovom slučaju Demokratskom frontu i koalicijama okupljenim oko njega. Željeli smo da na taj način doprinesemo daljoj emancipaciji crnogorskog društva i daljem usvajanju evropskih pravila u političkom i u društvenom životu Crne Gore. Mislim da je do našeg poraza na tim izborima došlo iz nekoliko razloga. Prije svega, logično je zasićenje posle 30-godišnje kontinuiteta. Drugo, naravno, kada vršite vlast, onda činite i greške. Te greške ljudi vide, one se kumuliraju i u nekom trenutku nastane nezadovoljstvo i želja za promjenom. Rekao bih da se te greške još bolje vide u kriznim vremenima. A podsjetimo se, svi živimo krizno vrijeme zahvaljujući korona pandemiji. Ljudi su, naravno, dodatno osjetljivi u tim vremenima i lakše uočavaju greške vlasti i uglavnom optužuju vlast za nedaće koje im se događaju. To su bili razlozi koji su doveli do promjene vlasti i smatrali smo da je to dobro za Crnu Goru. Dobro je da kroz promjenu vlasti dobijemo neki novi impuls ekonomskim i demokratskim promjenama. Pružili smo povjerenje novoj vladi. Naravno, bili smo kritični prema njoj, ali pružili smo joj povjerenje. Zaista, ona je imala sve uslove da pokaže svoje kvalitete. Nažalost, nije ih pokazala. Kao što sam kazao, danas imamo mnogo složeniju situaciju i na planu zdravstvene zaštite stanovništva, na ekonomskom planu, na institucionalnom planu i kao rezultat toga imamo zastoj u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom, a kao što znate, to je naše ključno državno političko opredeljenje. To su razlozi zbog kojih sada kažemo dosta je,
bilo ovog eksperimenta. Hajde da vidimo možemo li da u nekom krugu političkih partija koje su građanske profilacije i koje žele da vide Crnu Goru kao sastavni dio Ujedinjene Evrope, dođemo do kompetentnije i nacionalno odgovornije vlade koja će nastaviti strateški put Crne Gore. I sami ste rekli da 30 godina vlasti, uvek za Crnu Goru se to spominje. Mnogi sad kad kritikuju vas, kažu da DPS se vraća ponovo. Kako to vidite uopšte i da li i treba imati, da li je to neki strah koji je opravdan ili šta to znači? U pravu ste. Dakle, veoma je prisutna politička retorika kojom se potencira 30-godišnje trajanje Demokratske partije socijalista na vlasti, a sada, nakon pada vlade, se potencira opasnost od povratka Demokratske partije socijalista na vlast. Ja mislim da je u pitanju, da kažem, neka retorika koja je karakteristika opozicione retorike ili karakteristika opozicionog djelovanja u vremenu prije njihove pobjede na izborima od 30. augusta. I uvijek je pametnije pričati o tome kako smo potrošili tih 30 godina nego zašto je jedna partija bila na vlasti 30 godina. Kratko ću vam kazati. Mi smo ranih 90. godina u Crnoj Gori sačuvali mir. To nije bilo jednostavno i to je bila jedina ex-Jugoslovenska republika na čijoj teritoriji nije bilo rata. Nakon toga smo uspostavili ekonomsku održivost. To je bilo vrijeme rata i sankcija prema Jugoslaviji. Tada smo ostali bez svih pomoći, uključujući i pomoć iz jugoslovenskih fondova kojima su pomagana manje razvijena područja. Dakle, uspostavili smo svoju ekonomsku održivost i, rekao bih, pojačali svoje ekonomsko i nacionalno dostojanstvo. Nakon toga smo 1999. godine sačuvali Crnu Goru od bombardovanja i primili 120.000 izbjeglica. Za nekog to nije mnogo, ali ja podsjećam, to je 20% našeg stanovništva. Zamislite samo kada bi 20% izbjeglica došlo u neku od velikih evropskih država ili Sjedinjene Američke Države ili Rusiju. Nakon toga smo obnovili nezavisnost Crne Gore. Dakle, to je bilo htjenje, to je bila želja, to su bili snovi generacija u prethodnih 100 godina. Obnovili smo nezavisnost na način koji je bio propisan od strane Evropske unije, dakle poštujući stroga evropska demokratska pravila. Nakon toga smo uveli zemlju u NATO i u međuvremenu otvorili sva pregovaračka poglavlja sa Evropskom unijom. Crna Gora je u tom periodu bila najdinamičnija ekonomija ovog regiona. Strane investicije u tom periodu su činile 18 do 19% GDP-a, što je izuzetno uspješno i govori o povjerenju kojeg su strani investitori imali prema zemlji. Dakle, hoću da vam kažem da nije dovoljno kazati 30 godina vlasti. Ovo što sam vam, na što sam vas sada podsjetio je dovoljno i za 50 i za 70 godina u razvoju jednog društva. Dakle, ja hoću da kažem da je Demokratska partija socijalista izvjesno napravila jako dobre, mogu slobodno reći, i neke istorijske stvari za Crnu Goru. Ali, znate, logično je da se vlasti mijenjaju. Logično je da jedna vlast dosadi, da ljudi požele da vide neku drugu vlast. Također, istina je da vlast kvari ljude. To, niko nije pobjegao od toga. Nije to karakteristika Crne Gore. Prema tome, i mi smo sigurno činili greške u tom periodu. Uz dobre stvari koje smo radili, činili smo greške. I ljudi su u jednom trenutku odlučili kako su odlučili. Ono što je opet potvrda, ja bih rekao, odgovornosti i zrelosti Demokratske partije socijalista jeste da se nijesmo opirali volji građana, nego smo kazali u redu, uskratili ste nam podršku, nedostajalo nam je 1.500 glasova za još jedan mandat, u tom slučaju bi bili pobjednici, izvolite, predajemo vlast i ja mislim da smo i na taj način doprinijeli demokratskom imidžu zemlje. U ovih godinu i pol dana djelovanje u opoziciji pokazali smo da se možete odgovorno baviti politikom iz opozicije. Nije nužno da budete vlast. Možete biti odgovorni prema državnim interesima i iz opozicije. Ja smatram da je, zahvaljujući nama, zahvaljujući državotvornoj opoziciji u Crnoj Gori, Crna Gora uspjela da odoli ofanzivi Beograda. Dakle, mi smo posle 30. avgusta prošli jednu jako agresivnu ofanzivu iz Beograda.
velikosrpski nacionalizam u Beogradu je shvatio da je pobjedom njihovih miljenika u Crnoj Gori 30. avgusta 2020. godine da su otvorena vrata za novu aneksiju Crne Gore. Dakle, ovog puta kroz projekat Srpskog sveta. To se nije dogodilo. Nije se dogodilo zato što smo imali državno odgovornu opoziciju koju je predvodila Demokratska partija socijalista. Dakle, kada govorimo o partijama, uopšte o politici, nema nikakve sumnje da nema idealne partije ni idealnog političara. Moramo na stvari gledati crno-bijelo, ali treba biti objektivan. Znam, potrebno je vrijeme da bi se ta slika objektivizirala. Demokratska partija socijalista je u očima birača 30. avgusta izgledala, rekao bih, još lošije nego danas, ali mislim da su ovih godinu i pol dana, koliko god to bilo kratko vrijeme, pomogli da se slika objektivizira i da se shvati da svaka promjena ne znači promjenu nabolje, da promjena može biti i promjena nagore. Nažalost, Crna Gora je sada prošla jednu promjenu nagore. To ne znači da se Demokratska partija socijalista po automatizmu vraća na vlast. Niti to znači da će se vratiti ista kakva je otišla sa vlasti. Vrlo smo pravilno razumijeli poruku birača. Ovih godinu i pol dana smo jako radili na otklanjanju slabosti, na reformama u partiji. I tek ćemo, naravno, nastaviti dalje radimo. Ono što je važno, mislim da je Crna Gora naučila lekciju. Još jednu, naravno, uvijek se uči, ali da je naučila jednu lekciju, da će sada, nakon ovog iskustva, pametnije odlučivati o svojoj budućnosti nego što je odlučivala ranije. Šta treba da se sad dogodi? Imate 30 dana zakonski da date nekome mandat. Kako će to ići i da li ima nagoveštaja, kad će to da bude? Iz onog što smo mogli da pročitamo u javnosti poslednjih dana, jasno je da će prvih par dana naredne sedmice proći u političkim konsultacijama među partijama koje bi mogle biti akteri nove, najavljeno je, manjinske vlade. Kažem najavljeno je jer će tek početi ozbiljan dijalog i vidjet ćemo šta će se iz njega poroditi. Nakon što tu dođe do nužnog konsenzusa i nakon što potencijalni akteri nove vlade kažu da su saglasni sa konceptom koji će, pretpostavljam, iznijeti lider građanskog pokreta URA. Zašto to pretpostavljam? Jer je to partija koja je inicirala smjenu sadašnje vlade i koja je najavila svoj predlog da formira manjinsku vladu. Ako dođe do tog konsenzusa i kada do njega dođe, onda je na potezu predsjednik države. Onda sam ja na potezu da dam mandat mandataru za sastav vlade koji mi pokaže da ima podršku od najmanje 41 poslanika u parlamentu. Ja negdje vjerujem, optimista sam, vjerujem da do toga može doći. Znate da sam par puta govorio javno da ne mislim da je manjinska vlada najbolje rešenje na ovom nivou demokratske kulture na kakvom se nalazi crnogorsko i balkanska društva u cjelini. Ali jednako tako dobro znam da je najvažnije da dođemo do vlade, prema tome možemo doći do vlade oko koje postoji najmanji zajednički imenitelj, a svi smo saglasni da će svako rešenje biti od dosadašnje definitivno nekompetentne i nacionalno neodgovorne vlade. Kao predsjednik DPS-a ipak morate i vi da učestvujete u tim pregovorima za vlast. Kao stranka, jel ćete podržavati gospodina Abazovića? Ja bih htio da vas podsjetim da odmah nakon 30. avgusta 2020. godine Demokratska partija socijalista je možda dva, tri dana kasnije izašla i ponudila manjinsku vladu, ponudila podršku manjinskoj vladi. Kazala, mi smatramo da će biti vrlo opasno za Crnu Goru ako sada nova vladajuća koalicija bude tako zavisna od velikosrpskog nacionalizma. Jer ipak, dosadašnju vladajuću koaliciju činile su zapravo tri koalicije, ali ubjedljivo najmoćnija. Dvotrećinsku većinu je imala jedna potpuno jasno profilisana, ideološki jasno profilisana velikosrpska koalicija. I smatrali smo da ako ona bude opredeljivala državnu politiku, da će to biti jako opasno za Crnu Goru. Nažalost, nijesu nas poslušali. Tada smo kazali, spremni smo da mi pružimo podršku manjinskoj vladi. Dakle, ovim drugim koalicijama iz Saveza pobjednika, koalicijama koje su građanskog karaktera i koje žele da
pomognu Crnoj Gori da ide ka Evropi. Mi smo spremni da podržimo tu vladu i u njoj nećemo učestvovati. Dakle, tada nije postojala spremnost da se prihvati ta naša ponuda. Trebalo je očigledno 14 mjeseci ovakvog neuspješnog iskustva da bi se sada vratili tom predlogu. Naša spremnost da podržimo manjinsku vladu stoji i danas. Kazali smo, u međuvremenu su se dogodile ozbiljne štete. Kao što sam rekao, na planu zaštite života ljudi, na ekonomskom planu, na institucionalnom planu, na planu odnosa sa Evropom, mislimo dakle, da bi danas mnogo učinkovitija bila politička vlada nego manjinska vlada. Ali znamo da nam za svaku vladu treba podrška 41 poslanika. Meni u ovom trenutku izgleda da se taj konsenzus može postići jedino oko manjinske vlade. I već smo kazali, ako to bude tako, mi ćemo je podržati, naravno ne bezuslovno. Ne bezuslovno. Podržat ćemo svaku vladu koja će da čuva građanski karakter, građanski i sekularni karakter Crne Gore, koja će da čuva i unapređuje multietničku demokratiju i koja će da doprinosi dinamičnom ekonomskom razvoju da bi Crna Gora kao demokratski i ekonomski razvijena zemlja u bliskoj budućnosti bila dio Evropske unije. Ipak tenzije u Crnoj Gori izgledaju kao da je društvo malo podeljeno. Šta očekujete od nove vlade, od ove vlade i zašto ste rekli da nije baš najbolje rešenje i kakav vidite ishod toga na kraju? Crnogorsko društvo je podijeljeno, mogao bih slobodno kazati, i mnoga su društva danas i u Evropi i u svijetu podijeljena. Očigledno da živimo jedan novi politički ciklus na globalnoj sceni. Nažalost, taj ciklus bi mogli najprije okarakterisati kao politiku populizma. I jasno je da u eri takve politike društva ne postižu spektakularne rezultate. Ali vjerovatno s vremena na vrijeme se mora i živjeti taj ciklus. Važno je sačuvati se u tom vremenu od ekstremne radikalizacije koja bi mogla voditi ka većim nestabilnostima pa i ratovima, jer posle izvjesnog vremena ipak se sve to racionalizuje i vrati se nekoj odgovornoj politici razvoja u svijetu. Dakle, ja mislim da je i crnogorsko društvo podijeljeno. Nažalost, ono je podijeljeno u značajnoj mjeri i zbog istorijskog nasljeđa. Te naše podjele nijesu ovo vremene. Te naše podjele su još od vremena kada je Crna Gora bila knjaževina i kraljevina, pa je nakon toga nestala sa mape zemalja svijeta, ali su nažalost te naše podjele ostale. I te su se podjele u svakoj prilici i u novijoj istoriji dodatno ispoljavale i dodatno ostrastile. Tako da sada živimo jedan takav period, ali čini mi se da ne treba očajavati zbog toga da je Crna Gora pokazala da i kada živi u vremenu političkih podjela i kada nailazi na iskušenja poput ovog o kojem smo sada pričali, da ima sada već dovoljno zrelosti i da ima demokratskog kapaciteta da te probleme rešava na miran način, ne proizvodeći probleme velike ni sebi, a posebno ne proizvodeći probleme po stabilnost susjeda i regiona u cjelini. Tako da ja vjerujem da ćemo iz ovoga uspješno izaći i da će Crna Gora nastaviti da se kreće putem svog strateškog izbora, a to je usvajanje evropskog sistema vrijednosti i doglednog obezbjeđivanja evropskog kvaliteta života za naše građane. Zašto ne izbori? Uvek izgleda to da je najlogičniji način. Pitali ste me, a izostao je odgovor, zašto imam rezervu i prema manjinskoj vladi. Mi smo kao partija kazali da smatramo da je iz ovog problema najlogičnije izaći kroz prijevremene izbore. Jednostavno, građani su dali mandat 30. avgusta jednoj politici. Danas je potpuno jasno da ta politika nije odgovorila rezultatima koje građani očekuju i meni se čini najpoštenijim i najodgovornijim vratiti mandat građanima. U ovom trenutku ne postoji raspoloženje većine parlamentarnih partija za to. A naravno, znaju da je
stav kao ubjedljivo najveće parlamentarne partije da se ide na izbore. Nakon toga kazali smo ako ne možemo na izbore, onda predlažemo da napravimo rearanžman izvršne vlasti i da formiramo, ali ne manjinsku, nego političku vladu. Političku vladu u koju će ući sve partije koje se zalažu za građansku politiku i koje se zalažu za evropske vrijednosti. Dakle, i Demokratska partija socijalista. Zašto to mislimo? Pa zato što su se, kao što rekoh, u međuvremenu produbile krize u raznim dijelovima sistema i mislimo da nam je sada potreban sav raspoloživi kapacitet da se izađe, da kažem, iz tog dodatnog zaostajanja, da se savlada to zaostajanje i da Crna Gora što brže uhvati priključak sa razvijenom Evropom. Opet, kazao sam vam već, stav većeg broja parlamentarnih partija je da ne treba formirati ni takvu vladu. Rekao bih da je to dominantno posljedica ove inercije političke koju smo malo čas opisivali. Demokratska partija socijalista je prekrupan, očigledno, izazov za mnoge male partnere. Oni još uvijek zebu od partnerstva sa Demokratskom partijom socijalista i još uvijek nisu spremne da na pravi, objektivan način razgovaramo i o učincima i o slabostima Demokratske partije socijalista. Prihvatamo to bez ikakve srdžbe, bez ikakvog političke ljutnje. Razumijemo, dakle, to su partije koje su bile ljute svih prethodnih 30 godina zbog svojih poraza od Demokratske partije socijalista. Čini im se da je samo 14 mjeseci nakon formiranja nove vlade nedovoljno vremena da bi Demokratska partija socijalista opet bila dio vlade, jer bi logično zauzela vodeću ulogu u toj vladi. Nemoguće je da vodeću ulogu zauzme partija sa 4 poslanika kada Demokratska partija socijalista ima 30 poslanika. Dakle, ako je to stav većine parlamentarnih partija, nemamo nikakve žurbe. Mi vjerujemo u sebe. Vjerujemo u svoju politiku, vjerujemo u svoje vrijednosti, vjerujemo u reforme koje realizujemo posebno pojačano nakon što smo otišli u opoziciju i mi ćemo se vratiti. Oko toga nema nikakve sumnje. Hoće li to biti sad, za godinu, dvije, tri, nema nikakve žurbe. Ali naravno pokazujemo odgovornost i iz opozicionih klupa. Kao što sam vam kazao, prethodnih 14 mjeseci mislim da smo bili nosioci politike otpora velikosrpskoj agresiji u Crnoj Gori. U sljedećih godinu dana nema nikakvog problema. Ako to bude izbor, pružit ćemo podršku i manjinskoj vladi, već sam vam rekao, uz određene razumne političke uslove. Mi nismo partija koja ucjenjuje, niti postavlja ultimatume. Ne, mi smo partija koja vodi računa o interesima zemlje. Prema tome, najveći interes zemlje je da što prije dobije odgovornu vladu. Ako je to manjinska vlada i ako bude odgovorna, ona će bez ikakve sumnje imati svu podršku i pomoć Demokratske partije socijalista. Da li ćete tražiti da budete deo vlade, neka ministarstva, nešto? Ne, ili je bezuslovna podrška? Ne. Već sam vam kazao, 3 dana poslije izbora smo kazali razumijemo izbornu volju građana, razumijemo da nije želj da građani nijesu željeli Demokratsku partiju socijalista u vlasti i nećemo biti. Nema nikog problema. Spremni smo da podržimo manjinsku vladu, samo da ne bude ta vlada zavisna od ideologije velikosrpskog nacionalizma koji ruši Crnu Goru i da ta politika ne bude dominantna u vladi. Mi smo predlagali da ne bude uopšte u vladi, nego da u tom trenutku građanski pokret Tura i koalicija okupljena oko Demokratske Crne Gore, a jedna i druga koalicija su se predstavljale kao građanske koalicije, dakle da one preuzmu odgovornost, da sa njima vladu, manjinsku vladu tvore i partije manjinskih naroda u Crnoj Gori, koji su naši koalicioni partneri, ali zašto ne bi mogli biti i koalicioni partneri svake druge građanske politike u Crnoj Gori. I mi smo predlagali da takvu vladu podržava Demokratska partija socijalista bez participacije u vladi. Kao što rekoh, nažalost nije prihvaćeno. Danas, 14 mjeseci nakon toga, imamo takav predlog na stolu i, kao što sam kazao, mnogo smo lošeg vidjeli tokom prethodnih 14 mjeseci, ali to nije razlog
da bismo mi odustali od podrške rješenju koje je bolje od dosadašnjega i koje ima potencijal da poveže taj evropski put Crne Gore i da, da kažem, u sljedećih godinu dana napravi neke korake na tom putu. Evropska unija je imala svoje kritike, a i vi spominjete da je to najvažniji cilj Crne Gore, ali izgleda da ima još uvek otvoreni pitanja poput pitanja crkve i drugih problema u ovom društvu. Da li očekujete poteškoće ili tenzije u budućnosti? Mi već imamo posljedice izostanka jedne ofanzivnije politike Evropske unije na planu približavanja zemalja Zapadnog Balkana i konačnog članstva država Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Mi smatramo da je ta politika usporavanja, pa mogu slobodno kazati u posljednje vrijeme i zaustavljanja, politika koja nije donijela dobro Zapadnom Balkanu i koja, po mom sudu, ne donosi dobro ni Evropskoj uniji. Za nas ovdje nema nikakve dileme. Ključni problem Zapadnog Balkana je nestabilnost. I o tome imamo, nažalost, previše dokaza i u daljoj i u novijoj istoriji. Sva ta iskustva nas uče da ovdje iz raznih razloga nemamo dovoljno pouzdane svoje mehanizme stabilnosti i da moramo unaprijediti te mehanizme naše stabilnosti. Naravno, dugoročno to mora da prođe kroz ozbiljnu emancipaciju i kroz ozbiljan ciklus ekonomskog i demokratskog razvoja. Ali mi mislimo da je zapravo između stabilnosti i integracija Zapadnog Balkana znak jednakosti. Zato je jako važno da to i Evropa na takav način pročita. Jer ako to Evropa ne shvati i kao svoj interes i kao svoj prioritet, onda će, nažalost, doprinijeti da ovdje političkim uplivom malignih politika drugih globalnih igrača, igrača koji nastupaju sa političkih platformi suprotstavljenih Evropskoj uniji, dođe do obnove nestabilnosti, a onda će Evropska unija i NATO, kao i ranih 90-ih, morati da djeluje post festum, ulažući ogroman novac i rizikujući živote svojih građana kroz učešće u raznim vojnim i civilnim misijama. Dakle, ne treba nam ponavljanje tog iskustva. Jako je važno da shvatimo da je integracija uslov stabilnosti Zapadnog Balkana, a ako Zapadni Balkan nije stabilan, nije stabilna Evropa, to je evropski region. Prema tome, svi bi morali pokazati, rekao bih, mnogo više proaktivnosti u svojoj politici da bi razumjeli zbog čega ne smijemo ostaviti Zapadni Balkan na milost i nemilost mešetarima drugih, mešetarskoj politici drugih globalnih političkih igrača. Dakle, jasno je savršeno, u geopolitici nema vakuuma. Ili vi vodite igru, ili ulazi neko drugi ko će da vodi igru. Logično je da u evropskom regionu igru vodi Evropska unija. Evropska unija je lokomotiva evropskog kontinenta. Logično je također da igru vodi NATO, zato što je Evropska unija jedan od dva najmoćnija činioca, odnosno Evropa, jedan od dva najmoćnija činioca NATO saveza. Prema tome, ukoliko izostane vodeća uloga Evropske unije i NATO-a na Zapadnom Balkanu, onda ne treba da se iznenađujemo, pa čak ni da se ljutimo. Zašto u taj prostor ulaze drugi? Mi sada imamo takvo iskustvo. Dakle, danas su ovdje veoma prisutni ruski interesi. Ruski interesi nijesu podudarni sa evropskim interesima. Ruski interesi su takvi da oni pokušavaju zapravo da onemoguće ulazak zemalja sa Zapadnog Balkana svakako u NATO savez, a prikriveno, ali suštinski, da ne uđu ni u Evropsku uniju. Dakle, ovdje se stavlja na probu evropski sistem vrijednosti. Naravno, Rusija koristi svoj politički repertoar. Ona je, da kažem, kroz istoriju pokazivala da je velesila kada je u pitanju obezbjeđivanje svojih interesa putem izazivanja nestabilnosti i putem održavanja zamrznutih konflikata. I to možemo da vidimo na mnogim mjestima u svijetu. Tako i ovdje. Rusiji danas konvenira
otvoreni problem između Beograda i Prištine, između Srbije i Kosova. Rusiji takođe konvenira ovakvo stanje u Bosni, ali to nije nešto što je interesantno. Morali bismo se zaista kao Evropljani, ja sada više ne govorim iz perspektive Balkana, mi smo ovdje građani Evrope, naš interes je interes da Evropa bude stabilna i da bude prosperitetna. Zato idemo ka njoj. I zato želimo da budemo dio evropskog sistema vrijednosti. Nažalost, suočili smo se u poslednje vrijeme sa pasivnošću Evropske unije u ovoj regiji. To je, nažalost, otvorilo, kao što rekoh, prostor za druge igrače, a ti drugi igrači su svojim malignim politikama ugrozili samu stabilnost ovog regiona. Jer ne zaboravite, pod uticajem ruske politike su ovdje oživjeli velikodržavni nacionalizmi. Dakle, posle poraza 90. godina, velikodržavni nacionalizmi su se bili primirili. Sada opet imate u punom iskazu velikosrpski nacionalizam koji pod istim plaštom navodne ugroženosti Srba u regionu zapravo ruši suverenost susjeda, počev od Crne Gore, tako je krenulo i 90. godina. Dakle, to je nešto što treba spriječiti i što je, ja mislim, ne samo interes zemalja Zapadnog Balkana, nego interes Evrope. Crna Gora je među zemljama koja je odbila da prisustvuje, odnosno da bude deo projekta Otvoreni Balkan. Mnogo puta ste do sada spominjali Beograd. Koliko znam, niste dugo bili u Beogradu. Kako vidite te regionalne odnose i zašto su odnosi takvi? Zar ne može da bude malo drugačije? Naš otpor prema Open Balkanu je već više puta objašnjen. Kazali smo da sve ono što sadrži Open Balkan već sadrži Berlinski proces. I ne samo Berlinski proces, nego i neke druge regionalne inicijative čiji smo sastavni dio. Drugo, nama izgleda da se Open Balkan pokušava nuditi kao alternativa evropskoj integraciji regiona. Dakle, čini nam se da iako to nije saopšteno glasno, da u određenim krugovima u našem regionu, pa i šire od ovog regiona, postoji skepsa da li će se ovaj region pridružiti Evropi, pa da mu se kao alternativa nudi neka regionalna integracija koja će biti u nekoj satelitskoj poziciji u odnosu na Evropsku uniju. Mi mislimo da je to pogrešno i da to neće riješiti ovaj osnovni problem o kojem sam govorio, problem stabilnosti. Umjesto toga, po nama treba snažno otvoriti vrata za države Zapadnog Balkana i snažno podstaći i obavezati reformske vlade u ovom regionu da ispune reforme, da dostignu standarde i da postanu dio Evropske unije. Dakle, ja mislim da je tu ključni problem. I naravno, postoji još jedan dodatni problem, a to je kredibilitet onoga ko lansira tu ideju. Već sam vam kazao, mi ne vjerujemo današnjoj državnoj politici Srbije. Ne vjerujemo. Zbog toga što nam je tokom prethodnih par godina veoma jasno pokazala da želi da preko predstavnika srpskog naroda u Crnoj Gori zapravo prisvoji državu Crnu Goru. Dakle, to je, da kažem, neka istorijska tendencija kada je u pitanju odnos Srbije prema Crnoj Gori. Vi znate da je taj plan zapravo napisan već u Garašaninovim nacrtanjima 1844. godine. I od tada do danas svako malo se ponavlja namjera države Srbije da prisvoji Crnu Goru kao svoje prirodno pravo. I uvijek to počinje na isti način. Iskonstruisanom tezom da su Srbi u Crnoj Gori ugroženi, da im je potrebna pomoć, onda dolazi država Srbija da im pomogne, a zapravo na taj način pokušava da ruši suverenitet države Crne Gore, da dokaže da Crnogorci kao nacija ne postoje, da su Crnogorci zapravo Srbi, a kada su Crnogorci Srbi, onda nema razloga da postoje dvije srpske države jedna pored druge i treba se vratiti starom dobrom rešenju sa početka 20. vijeka, kada je Srbija zapravo na jedan apsolutno političko, pravno, bezbjednostni način anektirala, nekorektan način anektirala državu Crnu Goru. To su razlozi zbog čega mi, rekao bih, veoma argumentovano, nemamo povjerenje. Nijesmo mi ti koji ne žele dobre odnose sa Srbijom. Mi želimo dobre odnose sa svima u regionu. I pogledajte, nećete ni na jednoj drugoj adresi u regionu pronaći ni jednu jedinu riječ prigovora
na odnos sa Crnom Gorom. Crna Gora se pokazuje kao dobar susjed, pokazuje se kao odgovoran činilac regionalne politike i, kao što sam kazao, pokazuje se kao neko ko je spreman uvijek da pritekne susjedima u pomoć. Kazao sam vam za 120.000 izbjeglica kada su svi naši susjedi bili pogođeni ratom osim nas. Ali, dakle, ne možemo imati dobar odnos sa nekim ko se postavlja prema Crnoj Gori kao staratelj. Dakle, nama ne treba staratelj. Mi smo stara država koja se uvijek i hrabro i mudro starala o sebi. Mislimo da imamo kapacitet, to radimo i sada. Spremni smo, naravno, da pružimo ruku svima da sarađujemo, ali nipošto nećemo prihvatiti rekao bih, nekorektni, paternalistički pokušaj Beograda da upravlja Crnom Gorom. To je razlog zbog čega danas naši odnosi nijesu onakvi kakvi bi trebali biti. To je razlog i zbog čega govorimo o ponovnoj nestabilnosti u ovom regionu. Nadajmo se da će biti mudrosti da se iz toga ovog puta izađe na neki način koji će biti manje bolan nego što je bilo ranih 90-ih. Moje posljednje pitanje je, mnogi su vjerovali da će Crna Gora biti prva zemlja regiona koja će se pridružiti Evropskoj uniji. Da li ste sigurni u taj put Crne Gore i koliko brzo može da se to dogodi? Šta očekujete? Koja će biti budućnost Crne Gore? S pravom su vjerovali u to. Crna Gora je zaista daleko odmakla ispred svih drugih država ovog regiona u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom. Tačno je da imamo i zastoj tokom poslednjih godinu i pol dana. Tačno je i da je Crna Gora sama, zahvaljujući lošoj politici nacionalne vlade, doprinijela tom zastoju, ali je jednako tako tačno i ovo što sam vam malo prije kazao, da je izostajala intenzivna podrška Evropske unije, politici proširenja na prostoru Zapadnog Balkana, i to se, nažalost, ne ostavlja posljedice samo na Crnu Goru, nego na sve zemlje našeg regiona. Rekao sam vam da veoma vjerujem u to da je jedina dobra budućnost ovog regiona, pa dakle i Crne Gore u Evropskoj uniji. I ubijeđen sam da se Crna Gora može uspješno vratiti na taj kolosijek. Kao što znate, otvorili smo sva pregovaračka poglavlja. Zahvaljujući novoj metodologiji pregovora, sada je ukupan pregovarački proces potpuno tijesno povezan sa uspjehom koji se ostvaruje u oblasti vladavine prava. Nažalost, u pregovaračkom poglavlju 23, koje se tiče vladavine prava, mi imamo zastoj zahvaljujući tome što nismo uspijevali u prethodnom periodu da obezbijedimo dvotrećinsku ili tropetinsku parlamentarnu većinu da bismo izabrali neke važne funkcionere u tužiračko-sudskoj vlasti. Čini mi se da bi sada izlaskom iz ove krize mogli da obezbijedimo taj konsenzus, mogli da brzo deblokiramo pregovore u poglavlju 23, a samim tim da krenemo u intenzivnije zatvaranje već pripremljenih pregovaračkih poglavlja za zatvaranje, i nema nikakve sumnje da će Crna Gora vrlo brzo dokazati da njoj pripada status lidera u pregovaračkom procesu i da će biti prva sljedeća članica Evropske unije. Postoje, i time ću ja da završim, postoje adrese u Evropi, uključujući i Brisel. Pa čak postoje i vrlo visoke adrese koje misle da Crnoj Gori ne pripada to mjesto i koje pokušavaju da kažem, raznim manevrima stvore uslove da Crna Gora malo zastane, da neko drugi malo napreduje, pa da taj neko drugi u međuvremenu ili zajedno s Crnom Gorom uđe ili zauzme vodeću poziciju. Taj inženjering je neodrživ. On ne može pomoći nikome ko zaista već nije napravio ozbiljne napore i ko nije spreman na dalje napore. Moje uvjerenje je da je Crna Gora napravila ozbiljan rezultat, da je sada u procesu konsolidacije vlasti spremna da brzo dođe do vlade koja će nastaviti taj proces, da će nama pripadati pozicija lidera i, kao što rekoh, da možemo računati na dogledno blisko članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji.